Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg izjavio je danas da vojna podrška alijanse Kijevu ne znači da je NATO strana u konfliktu između Ukrajine i Rusije. Nakon nedavnog napada na Sevastopol uz pomoć američkih projektila ATAKMS, naša podrška nema za cilj da pretvori NATO u to da bude strana u konfliktu. Radi se o tome da se omogući Ukrajini da se sama brani. To je osnovno pravo koje je u povelji Ujedinjenih nacija, rekao je Stoltenberg na zajedničkoj konferenciji sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom u Parizu, preneo je sajt NATO-a. On je dodao da očekuje od saveznika kada se budu susreli na samitu NATO u Vašingtonu sljedećih mjeseca da se slože oko koordinacije i pružanja bezbednosti i obuke za Ukrajinu. Također predložio sam dugoročni finansijski zalog za Ukrajinu. Na samitu također ćemo razgovarati o NATO odvraćanju i odbrani, uključujući i investicije, istakao je Stoltenberg.